120 sekundi. Televizije Banat. Moje ime je Marija Trišić, ovo su vesti za utorak 15. januar. Po sedmi put u subotu 19. januara na Bogojavljenje za krst časni plivaće se i u Vršcu. Ove godine prijavljeno je 48 kandidata za koje su danas počeli zdravstveni pregledi. Većina je i ranije učestvovala u manifestaciji. Ima i novo prijavljenih, a među njima je već treći put i jedna devojka. Kompanija KVS priredila je zimsku prezentaciju za poljoprivredne proizvođače. Nove proizvode i asortiman predstavili su i Adama i Agrounik, a ovo je bila prilika da se razmene iskustva i podele savjeti i uputstvo u cilju unapređenja proizvodnje. Sutra od 11 sati u restoran sali Poljoprivredne škole održat će se treći seminar u okviru projekta Inovacija poljoprivrede za obezbeđivanje rasta i zapošljavanja u prekograničnom regionu Agrino, Srbija, Mađarska. Društvo Slovenaca Kula Vršac obaveštava zainteresovane da časovi slovenačkog u prostorijama društva počinju sutra. Napredni nivo za odrasle počinje u 17 časova i 30 minuta. Početni nivo za odrasle u 18 časova i 15 minuta, a za decu i omladinu u 19 časova. U organizaciji mesne zajednice u Domu kulture u Kusiću održan je koncert kulturno-umetničkog društva Vukomir Vidić Uča. Nastupile su sve sekcije ovog društva. Najmlađe meštane obradovao je i deda Mraz, a savjet mesne zajednice obezbedio je paketiće za svu decu. Planinarsko društvo Karpati iz Bele crkve po drugi put je učestvovalo na tradicionalnom božićnom usponu na Rtanj u organizaciji Planinarskog saveza Srbije. Ekipu iz Bele crkve činili su Radojica Rašković, Predrag Milanović, Luka Rosić i Uglješa Kuželka. Sutra od 9 do 10 sati bez struje će u Starom Lecu ostati ulice Vojvode Mišića 30. septembra od broja 1 do 13 a i od 2 do 8, Kozaračka, Petefi Šandora od Kozaračke do Železničke i Hajduk Veljkova. Do kraja dana očekuje se na oblačenje sa slabim snegom i kišom koje će padati i sutra. Popodne razvedravanja, temperatura u sredu od minus 3 do 2 stepena iznad nule. O ovim i ostalim vestima opširnije u dnevniku. Hvala na pažnji. 120 sekundi. Televizije Banat.